Na mjestu iza mene bi krajem mjeseca trebalo da počne gradnja hotela, a gradnja je podigla prašinu i prije početka radova. Dok je za jedne gradnja na ovoj lokaciji uzurpacija prostora, drugi navode da su svi propisi ispoštovani. Miran ambijent i zelenilo moglo bi se narušiti izgradnjom hotela nedaleko od kružnog toka između bloka 5 i 6. Zato su stanari ovog dijela Podgorice odlučili da protestuju, a prema riječima Petra Minića žele sačuvati prostor, ali i ukazati na zakonske propuste investitora. Dozvole koje posjeduje Šajo grupa koja izvodi gradnju, navodi, nisu u skladu sa današnjim urbanističkim planom. Ono što niko nije uzeo u obzir i što nema u urbanističko-tehničkim uslovima koje je izdat tom investitoru, odnosno porodici koja je podnijela taj zahtjev, jeste da nije uzeto u obzir stanje koje postoji danas na terenu, a to stanje se tiče isključivo izgrađenog kružnog toka kao objekt od javnog interesa. Koliko smo mi u saznanju, njima je dozvoljeno pomjeranje određenih građevinskih linija na osnovu izvjesnog mišljenja, a suprotno detaljnom urbanističkom planu. U detaljnom urbanističkom planu nema ulice do ovog objekta, prema onome što smo mi vidjeli, njemu je dozvoljeno da pravi posebnu ulicu do kojom će on doći do svog objekta. Nije samo problem prostor gradnje, već i zatvaranje parkinga, ali i bezbjernost saobraćaja, navodi Minić. Tako je, dodaje, paradoks što je investitor rekao da će između dva objekta na parceli da se nalazi parking, ali prema detaljnom urbanističkom planu postoji od ranije. Da bi se dobila građevinska dozvola za izgradnju objekta na urbanističkoj parceli 4, morali su ispostavljati zakonski uslovi. Jedan od tih zakonskih uslova je bio podzemna garaža. Koliko smo mi upoznati, sa 13 parking mjesta, da bi se dobila građevinska dozvola. Kada se dobila građevinska dozvola, objekat je izgrađen, a nakon što je objekat izgrađen, dobila se i upotrebna dozvola. Danom dobijanja upotrebne dozvole, ovo privredno društvo koje kaže da ima sve zakonske uslove da ispunjava, je zatvorilo i zabetoniralo tu predmetnu garažu, čime su se također izgubili urbanistički parametri na toj parceli. Ne znam koje su to saglasnosti koje to privredno društvo ima u pogledu saobraćaja. Volio bih da ih vidim i da ih analiziram i da vidim koji je to vještak saobraćajne struke dao mišljenje da izgradnjom tog hotela koji će zatvoriti vidokrug kružnog toka neće imati utjecaj na saobraćaj. Investitor sa druge strane pojašnjava da je planom u blizini hotela planiran još jedan javni parking, te da za sve postoje potrebne dozvole. Na zemlji koja pripada porodici Rakčević, shodno detaljnom urbanističkom planu i članu 218b Zakona o planiranju prostora i izgradnji objekta, 1. marta prošle godine dobili smo urbanističko-tehničke uslove za izgradnju objekta sa hotelskom namjenom. Saglasnost glavnog državnog arhitekte na idejno rješenje malog hotela 4 zvjezdice sa 25 soba dobili smo 22. marta ove godine. Iz ministarstva su nam odgovorili da još nije podnijeta ni jedna prijava za izgradnju hotela na ovoj lokaciji. Niti je započeto građenje objekta hotela 4 zvjezdice na dijelu UP1 u zahvatu Dupa, stambena zajednica 6 Kruševac u Podgorici, te stoga nema elemenata za postupanje urbanističko-građevinske inspekcije u predmetnoj stvari. Ukoliko sa gradnjom počne, stanari najavljuju radikalizaciju protesta.